Prvim memorialnim turnirom u paintballu Nezavisni sindikat policije Koordinacionog centra Šabac započeo je tradiciju sećanja na svoje kolege stradale na dužnosti. Na terenima u Bogatiću okupile su se ekipe iz cele Srbije, njih 16, uključujući ekipe sastavljene od pripadnica lepšeg pola. Došli smo da ideju da organizujemo jedan memorialni turnir za sve kolege sa teritorije policijske uprave Šabac koje su tragično nastradale, a ukupno ih je 55. Ovo je prvi memorialni turnir gde učestvuje 16 ekipa. Ekipe su došle iz cijele Srbije. Imamo ljude iz Leskovca, iz Kruševca, iz Čačka, tako da je ovo postaće jedan deo tradicije. Ljudi su ginuli na Kosovu u ratovima, ovo je neka simbolika da nas podsjeti na njih. Turnira u malom fudbalu ima stalno, a ovo je nešto što na našem kraju, na celom području Šabca nema, jedino evo ovde i opredelili smo se za to. Vidim da imate i ženske ekipe. Tako, imamo dve ženske ekipe, jednu iz Loznice, jednu iz Šabca i do godine se nadam da ćemo imati najmanje 5-6 ženske ekipa. Na dobro opremljenim terenima paintball kluba Mačva sa puno žara i umeća ravnopravno sa kolegama takmičile su se i pripadnice sastava policije. Pobednik u muškoj konkurenciji je sindikalna grupa vatrogasno-spasilačke jedinice iz Šapca, a i kod žena također ekipa sindikalne grupe Šabac. Aha, dobro. Na dobro, baš. Hoće. Hoće neko.